Želimo vam dobroveče na početku dnevnika Vijesti dana. Odluka o mehanizmu koordinacije nije u nadležnosti Savjeta ministara, izjavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Zvizdić u Londonu na investicionoj konferenciji Transport i energetika ključne oblasti za uvezivanje Zapadnog Balkana. Njegoša Tomića iz Višegrada koji već šesti dan štrajkuje glađu u Banja Luci posjetili predstavnici Borsa. Dačić, neizvjesno kada će biti dopremljena tijela srpskih diplomata. Sirija, broj žrtava samoubilačkih napada porastao na 120. Sutra sunčano. Savjet ministara Bosne i Hercegovine nije imao nadležnost po Ustavu BiH i po Dejtonu da donese odluku o mehanizmu koordinacije koja će biti obavezujuća za sve nivoe vlasti, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. To je, kaže, primarni razlog zbog kojeg Republika Srpska odbacuje takvu odluku koja može biti prihvaćena samo ako je zajednička. Predsjednik Srpske istakao da je odluka donesena na štetu Republike Srpske, te da će se Narodna skupština Republike Srpske o tome izjasniti. Republika Srpska po toj odluci u tome učestvovati neće. To ne pomaže to što neki takozvani pričaju, a nije na štetu Republike. Kako je na štetu Republike? I nisu on ti koji govore da li je nešto na štetu Republike, nek je to parlament i vlada Republike Srpske, pa i predsjednik Republike. Mi nemamo namjeru da s njima polemišemo na temu, jel su oni u pravu ili mi u pravu. Mi uđemo u Ustav i pogledamo da oni nisu pravi. A to što ostalo govore je isključivo vezano za političko opravdanje. Ovdje opravdanja nema. Ne može ni da bude opravdanje. Prema tome, parlament će raspravljati tu situaciju, vlada neće postupati po toj odluci jer nije važeća, nije donešena u skladu s Ustavom, nemamo obaveze da se u to uključujemo. Bilo bi dobro da to što prije završimo, da Evropa ne bi razumjela da je to bilo podvala. Advokat Miodrag Stojanović izjavio je Srni da je 99% ubijeđen da će sud BiH odobriti nastavak bolničkog liječenja za Slobodana Pavlovića. Prema njegovim riječima, odluka o tome biće donesena do kraja dana. Sud BiH treba da odgovori na zahtjev odbrane da Pavlović ostane u bolnici nakon što je 19. februara vlasnik Pavlović banke pušten iz pritvora u Bijeljini i određen mu je kućni pritvor. Kućni pritvor određen je i za ostale u ovom slučaju, te su Ljiljana Garić, Petar Lazić i Blago Blagojević od 20. februara u krugu svojih porodica. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je da tužilaštvo BiH, ukoliko ima potrebe da sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom razgovara o bilo kojem pitanju, to može uraditi i u Banja Luci. Lukač je komentarisao i prijetnje koje upućuju organizacije radikalnog islama i naglasio da ministarstvo ozbiljno shvaća ove prijetnje i provjerava sve informacije u realnom i virtualnom svijetu. Na pitanje da li će MUP asistirati u eventualnom privođenju predsjednika Srpske u tužilaštvo BiH u slučaju da stigne nalog za to, s obzirom da je Dodik ranije rekao da se ne osjeća bezbjedno da ide u Sarajevo, Lukač je rekao da će MUP u svim situacijama raditi u skladu sa zakonom. Ja neću da komentarišem izjavu predsjednika, njegovo je pravo da on zna šta će uraditi u tom slučaju. Ministarstvo unutrašnjih poslova će se ponašati u skladu sa zakonom i ispunćemo sve ono što je zakon i nalaže u tim svim mogućim situacijama. Mislim da tužilaštvo BiH, ako ima potrebu da razgovara sa predsjednikom Republike po bilo kom pitanju, može to da uradi i u Banja Luci i na bilo kom drugom mjestu. On nije neko ko se krije, on je javna ličnost, uvijek dostupan svima. Ministar Lukač izjavio je da ministarstvo ozbiljno shvata sve prijetnje koje upućuju organizacije radikalnog islama i da se provjeravaju sve informacije o realnom i virtualnom svijetu. Te informacije dolaze sa raznih strana i sa njihovih portala koji su još uvijek aktivni. Znamo da oni imaju tendenciju prenošenja loših informacija, loših stvari, da zbunjuju narod, da prijete narodu i da naprave jednu atmosferu haosa u kojem se oni najbolje snalaze. Ministar Lukač je naglasio da Uprava za borbu protiv terorizma sarađuje sa svim partnerskim službama u Bosni i Hercegovini i okruženju i da se preduzimaju sve potrebne mjere kako bi se očuvala bezbjednost. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine uhapsili su jutros na području Sarajeva Nermana Čehu, Dragana Kovadinu i Seida Fetića, osumnjičene za poresku utaju i navođenje na prostituciju.
Ova lica su uhapšena u nastavku akcije Korali Tango po naredbi kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo. Oni su privedeni u službene prostorije SIPE gdje se nad njima vrši kriminalistička obrada, nakon čega će biti predati na dalje postupanje kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo, potvrđeno je iz ovog tužilaštva. Lice inicijala NČ osumnjičeno je da je kao ovlašteni knjigovođa agencije lažnim prikazivanjem činjenica i podataka doprinio izvršenju krivičnog dijela porezna utaja, dok je lice inicijala DK osumnjičeno da je svojim radnjama i instaliranjem odgovarajućeg softverskog programa na odlučujući način omogućio počinjenje krivičnog dijela porezna utaja. Istovremeno, u nastavku akcije Tango, a po nalogu ovog tužilaštva, pripadnici SIPE lišili su slobode i lice inicijala SF zbog krivičnog dijela navođenje na prostituciju. Sud Bosne i Hercegovine odredio je mjeru pritvora Edinu Sakoču, osumnjičenom za ratni zločin nad Srbima 1992. godine na području Počitelje i Čapljine. Pritvor prema ovom rješenju može trajati mjesec dana od dana izručenja osumnjičenog iz Sjedinjenih Američkih Država, odnosno do 19. marta ili do nove odluke suda. Edin Sakoč osumnjičen je da je tokom 1992. godine kao pripadnik vojne policije HVO-a počinio ratni zločin nad žrtvama srpske nacionalnosti na području Počitelja i Čapljine. Pred sudom Bosne i Hercegovine sutra bi trebalo da bude nastavljeno suđenje ratnom komandantu takozvane armije Bosne i Hercegovine u Srebrenici, Naseru Oriću i pripadniku te vojske Sabahudinu Muhiću za zločine nad srpskim zarobljenicima 1992. godine na području Srebrenice i Bratunca. Prvoročište Oriću i Muhiću pred sudom BiH za zločine nad srpskim zarobljenicima 1992. godine održano je 26. januara. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine Miroslav Janjić tada je najavio ispitivanje 31 svjedoka, među kojima i jednog zaštićenog, kao izvođenje 63 materijalna dokaza. Ročište koje je trebalo da bude održano 16. februara odgođeno je za sutra, a razlozi odgađanja nisu saopšteni. Ambasador Holandije u Bosni i Hercegovini Jurjen Krak izjavio je da aplikacija BiH za članstvo u Evropsku uniju trenutno nema jedinstvenu podršku među članicama Unije. On je napomenuo da se odluka o prihvatanju aplikacije donosi konsenzusom i da pokazuje važnost jedinstva. Mi smo vlastima u BiH, predsjedavajućem predsjedništva BiH Draganu Čoviću, obezbijedili informacije o tome šta se dalje dešava, koji su dalji koraci i šta se očekuje. Sada će države članice odlučiti šta uraditi sa aplikacijom. Ako me pitate da li će ova aplikacija u ovom trenutku biti prihvaćena kao kredibilna, trenutno je odgovor ne, jer nema jedinstva među članicama, rekao je Krak za sutrašnji broj magazina Start BiH. Holandski ambasador upozorava da uslovi koji su postavljeni Bosni i Hercegovini još nisu ispunjeni, ali smatra da je važno to što je BiH prihvatila metodologiju Evropske unije, uključujući i koncept tradicionalne trgovine. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić prisustvuje u Londonu investicionoj konferenciji o Zapadnom Balkanu u organizaciji Evropske banke za obnovu i razvoj. Cilj konferencije je daljnje podsticanje saradnje i ekonomskog razvoja ovog regiona. Zvizdić je na konferenciji rekao da je rad na postizanju konstruktivne i prijateljske saradnje u regionu jedan od prioriteta Savjeta ministara i spoljne politike Bosne i Hercegovine u narednom periodu. Konferenciji u Londonu prisustuje i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Zvizdić je naveo primjere saradnje, potpisivanje sporazuma o granici sa Crnom Gorom, dogovor zajedničke infrastrukturne i diplomatske aktivnosti sa Srbijom, održavanje zajedničke sjednice Savjeta ministara BiH i vlade Srbije i potpisivanje sporazuma o uzajamnim putovanjima državljana Bosne i Hercegovine i Albanije. Naglasio je da su najvažnija područja za povezivanje zemalja regiona transport i energetika. Istakao je da je Savjet ministara odlučan da nastavi rad na realizovanju projekata iz oblasti transporta i energetike i posebno naglasio potrebu da Jadransko-jonski autoput i Jadransko-jonski gasovod prolaze kroz Bosnu i Hercegovinu. Zvizdić je dodao da izgradnja koridora 5C predstavlja prioritet Bosne i Hercegovine, jer to, kaže, predstavlja osnovu za ekonomski razvoj i povezivanje sa evropskim koridorima i susjednim zemljama. Ukupna dužina koridora 5C je oko 335 km, od čega je 92 km u potpunosti izgrađeno i operativno. Dijelovi koridora 5C koje ćemo danas prezentovati IBRD-u za financiranje imaju visok stepen spremnosti, pa se brzo može krenuti sa izgradnjom, rekao je Zvizdić. Pored predsjedavajućeg Savjeta ministara BiH konferenciji
prisustuju i predsjednici vlada Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Makedonije i Albanije, samoproglašeno Kosova, kao i predstavnici Evropske unije, međunarodnih finansijskih institucija i potencijalni investitori. Stranka demokratske akcije i dalje uvažava prijedloge kandidata za ministarske pozicije u Savjetu ministara koji dolaze iz Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine, a koji bi uskoro trebali da budu imenovani, izjavio je potpredsjednik SDA Adil Osmanović. Komentarišući navode da se sa pozicije zamjenika ministra transporta i komunikacije BiH zagovara uvođenje TV kanala na hrvatskom jeziku, Osmanović tvrdi da taj prijedlog ne može dobiti zeleno svjetlo Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik SBB-a Mirsad Džonlagić ocijenio je da je sastanak u Sarajevu bio jako dobar, izrazivši zadovoljstvo postignutim rezultatima. Pa ja sam jednom rekao, ne znam, ne razumijem ta pitanja koja stalno postavljate, zašto gospodin Davudbašić ne bi bio naš kandidat. On je naš kandidat i to će ići svojim tokom. Naša rukovodstva operativna, da kažemo, nastavit će dalje razgovore kao pitanje implementacija određenih koalicijnih sporazuma na nivou kantona, federacije i države. Uglavnom, koalicija funkcioniše, koalicija je probosanske orijentacije i, kao što sam rekao, sa ovakvim rezultatima treba još jače da daje rezultate. Nezaposlenog sina poginulog borca Vojske Republike Srpske, Njegoša Tomića iz Višegrada, koji već šesti dan štrajkuje glađu u Banja Luci, danas su posjetili predstavnici Boračke organizacije Republike Srpske. Oni su pozvali ministra rada i Boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenka Savanovića, ali i druge predstavnike vlade, da posjete Tomića i pronađu način kako da mu pomognu. Plaše se, kako su istakli, da će se Tomiću u štrajku pridružiti i mnogi drugi nezadovoljni članovi porodica poginulih. Štrajk glađu Njegoša Tomića mogao bi da dobije šire razmjere. Kako i sam rekao, ovo više nije samo njegov problem, već i svih 3000 djece poginulih boraca u Republici Srpskoj. Mnogi od njih, također bez posla, najavili su da će mu se pridružiti pod šatorom. Za ovih šest dana ni od koga nije dobio konkretnu ponudu za posao. Gdje je 20.000 invalidnina koje je do 18 godina primalo svako dijete poginulog borca? Iz vlade Republike Srpske, iz ministarstva nema nikoga, iz Boračke organizacije Republike Srpske došli su, eto kažem vam, posjetili su nas nakon šest dana, opet hvala im. Vidjet ćemo šta će učiniti po ovom pitanju i po pitanju uopšte. Dao sam im neke predloge koje mogu da uvrste u zakon o pravima boraca, odnosno mogu da daju predlog ili da se bore za taj zakon. Rekao sam ekspresno jer ovo će otići predaleko. Šestodnevni štrajk glađu Tomića bi mogao da košta zdravlja. Odlučan da istraje do kraja, rizikuje da ugrozi svoj život, ali poručuje da neće odustati dok ne dobije posao. Doktori su ga pregledali i ustanovili da je njegovo stanje ozbiljno. Ništa nije u redu osim šećera u krvi. To je dobro, sve ostalo je loše. Predložili su mi infuziju, ja je nisam prihvatio. Nesvjestica, vrtoglavica, posebno uveče kad legnem, valjda od svih tih utisaka. Iz boračke organizacije pomno su saslušali svaku Njegoševu riječ i sami su kritikovali vladu Srpske, zaključujući da nemaju sluha za probleme boračke populacije. Obećali su da će Tomića svakako posjetiti i predsjednik Milomir Savčić. Ukoliko se uskoro ne nađe rješenje za ovaj slučaj, iz boračke organizacije najavljuju da su spremni da se pridruže protestima. Nije rješenje za djecu poginulih boraca jednokratna pomoć koja ide preko javne ustanove Biroa za zapošljavanje po 4-5 hiljada maraka, a oni svoju djecu zapošljavaju u javnim ustanovama. Veći, da kažemo, će biti problem ako se ovo proširi. I ja ovom prilikom pozivam vlast Republike Srpske, posebno resornog ministra koji je sigurno najodgovorniji za ove probleme, da dođe ovdje da posjeti Njegoša i da zajedno sjednemo i da nađemo rješenje ne samo za Njegoša, već za svu djecu poginulih boraca u Republici Srpskoj. Četvrti dan šator sa Tomićem dijeli i Danijela Sedlar iz Prijedora. Na ovaj način želi da bude njegova podrška jer je i sama dijete poginulog borca. Bez posla je i vlastitog krova nad glavom. Njena porodica nije uspjela da dobije zasluženi smještaj, zbog čega su i sami 2001. godine štrajkovali dva mjeseca. Sada žive kao podstanari. Bili smo 22. na listi za stanove da bi nas 2007. trajno, znači, skinuli s te liste, kao ima mnogo većih prioriteta od nas. Zašto su se naši očevi borili? Zašto su neki ljudi mogli da ostvare nešto? Znači, ispada da nečija glava vrijedila više nego, na primjer, glava moga oca Njegoševog i ostalih.
Sedlarevima je pomoć obećao gradonačelnik Prijedora Marko Pavić, pa se nadaju da će konačno uspjeti riješiti i stambeni problem. Da li će uskoro neko iz vlade odlučiti da se pojavi u parku Mladen Stojanović sa konkretnom pomoći Njegošu Tomiću, ostaje da se vidi. Članovi Unije sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske pokrenuli su prošlog ponedjeljka peticiju radi reforme zdravstvenog sistema u Srpskoj, koja je bila organizovana sve do juče u cijeloj Republici Srpskoj, a bilo je potrebno najmanje 3000 potpisa građana da bi ova inicijativa bila upućena na razmatranje u Narodnoj skupštini. Peticiju za reformu zdravstvenog sistema u Republici Srpskoj do sada je podržalo više od 11.000 građana. Njom se predlaže da Narodna skupština Republike Srpske donese zaključak kojim se zadužuje vlada Srpske da u roku od 90 dana pripremi tekst nacrta novih zakona kojima će se provesti hitne reforme zdravstvenog zakonodavstva u zemlji, kaže predsjednik Upravnog odbora Unije sindikata i radnika u zdravstvu Republike Srpske Miodrag Femić. Prvo i osnovno kad se radi o tim zakonima jeste da se kompletna situacija u zdravstvu reorganizuje ili reforma bude donošenje novih zdravstvenih zakonskih akata. Kad kažem novih, to je oni što mi nemamo, a okruženju već postoje. To su zakon o ljekarskoj djelatnosti, zakon o pravima pacijenata, zakon o sestrinskoj djelatnosti, fizioterapeutskoj, stomatološkoj djelatnosti, da se ukine zakon o platama koji je u suprotnosti sa Ustavom, jer nigdje u svijetu ne postoji da zdravstveni radnici o zakon o platama regulisana njihova struka i to je direktno zadiranje u našu struku i onemogućavanje tim zakonom i podzakonskim aktima naš posao na terenu. I ono što bi mogli da uradimo i što hoćemo da uradimo, sva podzakonska akta koja su trenutno validne od strane fonda i ministarstva nam u većini slučaja ne dozvoljavaju da uradimo ono što treba da uradimo. Članovi Unije sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske pokrenuli su 15. februara peticiju radi reforme zdravstvenog sistema. Po važećim zakonima kod nas potrebno je 3000 potpisa. Mi smo samo ovdje skupili odmah 3000 potpisa, ali je nama potrebno što više potpisa da bi to, ne da kažemo, malo uozbiljni, nego samo da pokažemo onima koji su kreatori ovih zdravstvenog sistema i kompletni svi sistema kod nas, kolika je podrška građana, pacijenata, zdravstvenih radnika kad se radi o reformi zdravstvenog sistema kod nas, odnosno o našem predlogu za uvođenje novih 8 zakona u zdravstveni sistem. Kogod je bio punoljeta, mogao je da potpiše peticiju. Vlada Srpske dužna je da u roku od 90 dana pripremi tekst nacrta novih zakona nakon što Narodna skupština predloži zaključke. Umjesto povećanja, plate u Republici Srpskoj su smanjene. Prema statističkim podacima, prosječna januarska neto plata iznosila je 816 maraka i manja je od decembarske za 2,3%. Direktor Republičkog zavoda za statistiku Radmila Čičković istakla je danas u Banja Luci da je do smanjenja došlo zbog toga što veliki broj subjekata koji zapošljavaju znatan broj radnika u januaru nije imao isplate. Čičković je govorila i o popisu. Izjavila je danas da su rukovodioci statističkih agencija u Bosni i Hercegovini u intenzivnim kontaktima u vezi sa rješavanjem neusaglašenih pitanja kako bi 1. jula bili objavljeni konačni rezultati popisa. Mi moramo hitno da se, ne da se dogovorimo, nego da riješimo pitanja u skladu sa pozitivnim pravnim propisima kako bi ispoštovali taj rok. Ja se nadam, ako bi se veoma brzo dogovorili, da bi mogli da ispoštimo taj rok. Rezident je uvijek vezan za nešto što predstavlja konačne rezultate popisa, jer sve ostale varijable su vezane za rezidenta. Ja se nadam da ćemo duboko analizirajući, znači, zakon i metodologiju i međunarodne standarde, da to pitanje pokušamo da riješimo. Okružni privredni sud u Trebinju ukinuo je privremenu mjeru zabrane raspolaganja zemljištem u krugu kasarne Luka Vukalović. Grad je priložio dokaze da je sporna parcela u vlasništvu grada 1/1 eparhija Zahumsko-Hercegovačka i Primorska. Kao predlagač mjere ima rok do 5. marta da podnese tužbu za utvrđivanje prava raspolaganja zemljištem. Sudija Begović isključuje mogućnost prodaje spornog zemljišta u međuvremenu. Okružni privredni sud u Trebinju ukinuo je privremenu mjeru zabrane raspolaganja zemljištem u krugu kasarne Luka Vukalović, koju je donio 9. februara na zahtjeve eparhije Zahumsko-Hercegovačke. Nakon uvida u dokaze koje je priložio grad, sud je utvrdio da ne postoji razlozi za takvu mjeru.
Danas je sud donio rješenje kojim je ukinuo svoje rješenje od 9. 2. 2016. godine, a nakon održanog ročišta 18. 2. ove prošli petak. Eparhija Zahumsko-Hercegovačka i Primorska ima rok do 5. marta da podnese tužbu za utvrđivanje prava raspolaganja zemljištem. Iako je sud utvrdio da je sporna parcela površine 2408 metara kvadratnih, za čiju je prodaju raspisan javni konkurs, dio zemljišta, koje je odlukom vlade iz 2007. godine dato eparhiji. Grad je priložio dokumenta da je vlasništvo grada 1/1. Kada imate situaciju tu, kada vam se u odgovoru na primjer mjeru da dokaz da je neko vlasnik neke parcele, onda tu ne postoji više razlog da postoji primjer mjera obezbeđenja, odnosno sudska mjera obezbeđenja, da biste vi sprečavali to, a to eparhija može vjerovatno spriječiti podnošenjem tužbe sudu i nas i dokazati da je odluka vlade koja se odnosi na tu parcelu valjana i koja je provode u zakon. Sudija Begović isključuje mogućnost prodaje spornog zemljišta. Grad neće prodati tu parcelu iz razloga toga što će eparhija najvjerojatnije danas podnijeti tužbu sudu i sud će normalno tužbu dostaviti na odgovor isti dan i zakazuje za 15 dana ročište, tako da svi rokovi koje imate na raspolaganju past će od strane suda u vodu. Znači ne možete ništa govoriti o nekim rokovima da može grad bilo što uraditi pored suda, jer će sud dovoljno brzo reagovati na tužbu na čisti dan i zakazuje se rok od 15 dana, ročište i iće dalje, znači neće biti prostora, a eparhija će vjerovatno podnijeti zabilježbu kod suda da postoji zabrana radi spora i onda neće niko živ moći to kupiti. Ovo je jedinstven primjer u Republici Srpskoj da se vodi spor oko zemljišta koje je vlada svojom odlukom dodijelila pravnim licima, kaže sudija Begović. Jedan interesantan slučaj zato što je eparhiji, znači, ponuđeno još tih nekretnina, odnosno odlukom vlade koji su dati na raspolaganje i niko nije pravio spor oko tih nekretnina ostali. Znači, da je neko pravio sada spor oko svih ostalih parcela koje dodjeljuje vlada eparhiji i na dužima i na zupcima i da je to osporavano u startu odmah. Ali ovdje je poseban slučaj zato što je ta parcela i ove parcele inače koje su bile uvođene privremenom mjerom su korištene od strane eparhije i dan danas se koriste. Nikada grad Trebinja nije osporavao eparhiji korištenje tih parcela. Kako objašnjava Begović, tadašnji zakonski akti nisu omogućili da se sporno zemljište direktno prenese na eparhiju. Izgradnja grada Sunca u Trebinjskom naselju Dražin Do teče planiranom dinamikom. Investitor Rodoljub Drašković kaže da su sve ekipe na terenu, radi se punom parom u tri smjene. Drašković je danas najavio i nova radna mjesta u Trebinju. Predsjednik koncerna Svislajon Takovo Rodoljub Drašković danas je novinarima rekao da se sve što je obećao vezano za sunčani grad na lokalitetu Dražinske gore i radi. Sve ekipe su mobilne, a više je i nego očigledno da je ovaj lokalitet posve drugačiji nego posljednji put kada su naše kamere bile na ovom terenu. Radi se sunčana vrela. I ona bi trebala da budu završena do sezone. To su jezera akvapark. Nije klasičan akvapark, ali nešto potpuno novo, nešto po mom mišljenju fantastično. I sam Drašković kaže da će grad Sunca izgledati fantastično. Radovi traju, a jek radova najavljuje već od marta i aprila ove godine. Ne odustaje se, kaže on, od zdanja jedinstvenih na cijelom Balkanu. Gradimo varoš čašiju, pripremamo terene, gradimo aerodromsku pistu, uređujemo teren, mašine rade u tri smjene, sve je mobilno. Da gradimo jedan grad koji će biti primjer lijepog, uređenog, modernog grada danas u Evropi. Samo ove godine sam Drašković će uložiti preko 20 miliona. Na pitanje maraka ili evra, on odgovara. Maraka. A možda će biti i eura. Predsjednik koncerna Svislajon Takovo Rodoljub Drašković potvrdio je da su od danas u funkciji sve četiri linije u novo izgrađenoj fabrici prehrambene industrije Trebinje 2, u kojoj je zaposleno više od 100 radnika, te najavio skoru potrebu za još 350 radnika, a prioritet će imati porodice u kojima ni jedan član nije zaposlen. Obećao gradonačelniku da ćemo
ući u spise biroa za zapošljavanje, da vidimo koje to porodice nemaju člana zaposlenog i da ubrzano radimo na tom programu zapošljavanja, jer je cilj da svaka višeljudna porodica ima jednog člana zaposlenog. U svojoj ovoj priči Drašković ne želi političke prste, kaže politička zapošljavanja ni pod razno. To isključite za sva, od danas za sva vremena, više mi to pitanje postaviti nemojte. Nikad političko zapošljavanje, ovo je industrija, ako treba da kažem reću, mi smo država u državi, nas interesuje rešavanje sveukupnog privrednog stvaranje, sveukupnog privrednog ambijenta. Rodoljub Drašković zadovoljan je i saradnjom sa gradskom administracijom, a sve je to potvrdio i sam gradonačelnik Trebinja Slavko Vučurević. Vrlo zadovoljan, to sam i danas govorio, zadovoljan sa gradonačelnikom Trebinja i službama opštinskim da profesionalno rade svoj dio posla koji trebaju da rade. Gospodin Drašković pripada sebi, svojoj kompaniji, a sve ostalo je želja nekih koji vole da se predstavljaju i kite tuđim perima. Drašković je danas najavio i nova zapošljavanja u industriji alata Trebinje, koja je u prošloj godini poslovala bez gubitaka. On je obećao da će radnicima povezati radni staž, napominjući da niko iz ove fabrike nije otišao na biro ili u penziju bez povezanog radnog staža. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da će do kraja dana biti poznato kada će za Srbiju poletiti avion sa tijelima otetih službenika ambasade Srbije u Tripoliju, Slađana Stanković i Jovice Stepića, koji su ubijeni u američkom bombardovanju Libije. Dačić je, nakon što se upisao u knjigu žalosti koja je otvorena u zgradi Ministarstva spoljnih poslova Srbije, izjavio novinarima da će se još malo čekati na odgovor kada će poletiti avion iz Libije, a da će se, ako uskoro ne stigne odgovor, ići na prebacivanje tijela preko Tunisa. Dačić je dodao da je sekretar Ministarstva spoljnih poslova Srbije Veljko Odalović juče otputovao u Tripoli i da će od libijskih vlasti tražiti da se procedura prebacivanja brzo završi i da Srbija dobije sve podatke iz istrage, počevši od trenutka kada se desila otmica. Dačić je naveo da će biti zatraženi izvještaj o obdukciji koja je izvršena u Libiji, ali će obdukcija biti izvršena i u Srbiji. Još nismo sigurni kada će avion poleteti sa telima naših službenika, zato što, naravno, i u ovim ovakvim situacijama postoje procedure koje su nama nejasne i gde mi nismo mogli da dobijemo dozvolu da naš avion sleti, ali i da libijski poleti zbog sankcija koje postoje protiv Libije. Sa druge strane, čekat ćemo još malo na taj odgovor, ako ne, onda ćemo ići na prebacivanje preko Tunisa. Dačić je istakao da će radna grupa koju je formiralo ministarstvo do kraja utvrditi punu istinu o tome šta se desilo i ko je kriv za to. Šef srpske diplomatije ističe da je utvrđivanje pune istine dug prema porodicama poginulih službenika srpske ambasade. To sam i napisao u knjizi žalosti. Mi ovim ljudima dugujemo nezaborav, ali i punu istinu o tome šta se dogodilo i zašto se dogodilo, rekao je Dačić. On je naveo da nemili događaj zahtjeva ozbiljnu raspravu sa srpskim bezbjednostnim strukturama i predsjednikom vlade o objektima Srbije u pojedinim državama. Dačić je istakao da nije tako jednostavno donijeti odluku o napuštanju ambasada Srbije u zemljama u kriznim dijelovima svijeta, jer postoje politički i ekonomski interesi, ali i interes zaštite državljana Srbije. Službenici ambasade Srbije u Libiji, Slađana Stanković i Jovica Stepić, poginuli su u američkom bombardovanju uporišta Islamske države u gradu Sabrata u Libiji. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik upisao se u Banja Luci u knjigu žalosti otvorenu povodom smrti dvoje otetih srpskih državljana iz ambasade Srbije u Libiji, Slađane Stanković i Jovice Stepića, i u ambasadi Srbije u Bosni i Hercegovini u Sarajevu. Danas je otvorena knjiga žalosti povodom tragične smrti dvoje otetih srpskih državljana iz ambasade Srbije u Libiji. U
U nastavku vijesti iz svijeta, Europol je danas dobio novi ogranak za rješavanje slučajeva krijumčarenja ljudi u sklopu napora Europskog bloka za smanjenje priliva migranata. Direktor Europola Rob Weinwart rekao je danas da je prema njihovim pretpostavkama 9 od 10 migranata koji stignu u Europu doputovalo uz pomoć kriminalne krijumčarske mreže. On je naglasio da će novi centar u sjedištu Europola u Hagu pomagati članicama Europske unije da poboljšaju razmjenu informacija i operativnu saradnju u borbi protiv organizovanog krijumčarenja migranata. Europska unija treba da ukine fondove istočnoevropskim članicama Europskog bloka koje ne žele da prihvate migrante prema planu za njihovo raspoređivanje, rekao je danas italijanski premijer Matteo Renzi. Poljska, Češka, Slovačka i Mađarska, koje su primaoci velikih sredstava iz fondova Europske unije za regionalnu pomoć, protiv su plana Brisela za raspoređivanje azilanata koji stižu na obale Italije i Grčke. Ukoliko ne pokažete solidarnost po pitanju migracije, mislim da je apsolutno legitimno da veće zemlje ne iskažu solidarnost u doprinosima za budžet Europske unije, rekao je Renzi na konferenciji za novinare u Rimu. U nizu bombaških napada nedaleko od šiitske džamije Saida Zeynep južno od Damaska poginulo je 120 osoba i to je najsmrtonosniji napad od početka rata u Siriji 2011. godine, saopštila je danas Sirijska observatorija za ljudska prava. Najmanje 90 civila bilo je među žrtvama samoubilačkog napada za koji je odgovornost preuzela Islamska država. Prema podacima observatorije, ostale žrtve su iz provladinih snaga. Napada je osudio i specijalni predstavnik Ujedinjenih nacija za Siriju Staffan de Mistura. Dopisnik agencije AFP sa lica mjesta rekao je da su eksplozije odjeknule na oko 400 metara od šiitske džamije gdje se nalazi grob unuke proroka Muhameda. Ciklon Winston, koji je tokom vikenda zahvatio Fidži, odnio je 18 ljudskih života. Najnoviji su podaci koje su danas saopštile vlasti tog Pacifičkog ostrva. Vlasti Fidžija još sa poteškoćama stupaju u kontakt sa nekim od ostrva, uključujući Koro, gdje je pričinjena najveća šteta. Prema podacima meteorološke službe, udari ciklona Winston dostizali su 285 km na čas, što ga čini najjačom olujom u južnoj hemisferi od početka mjerenja. Na Fidžiju živi 900.000 ljudi, a više od 100 ostrva je nenaseljeno. Fidži je arhipelag od 300 ostrva. Snažni udari vjetra uništili su kuće u nekoliko sela, a širom ostrva prekinuti su dovodi struje, vode i komunikacija, mada je prijestolnica Suva izbjegla katastrofu jer je oluja promijenila smjer kretanja. U dječjem odjeljenju Matične biblioteke Istočno Sarajevo povodom obilježavanja Dana maternjeg jezika danas je izvedena predstava Sedam Snežana i Patuljak prema tekstu pisca Todeta Nikoletića. Predstava je izvedena u saradnji sa osnovnom školom Petar Petrović Njegoš, a pripremila ju je nastavnica Vesna Stanišić sa dramskom sekcijom školske djece starijeg uzrasta. Portparol Matične biblioteke Istočno Sarajevo Slađana Bratić izjavila je da je današnja predstava ujedno i prilika da se unaprijedi saradnja biblioteke sa osnovnim školama u Istočnom Sarajevu. Članica UNESCO od 21. februara 1999. godine obilježavaju Dan maternjeg jezika s ciljem podizanja svijesti o značaju maternjeg jezika i multilingvizma. Pratili ste Dnevnik Prima mreža. Želimo vam ugodno večer. Odluka o mehanizmu koordinacije nije u nadležnosti Savjeta ministara, izjavio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Zvizdić u Londonu na investicionoj konferenciji Transport i energetika ključne oblasti za uvezivanje Zapadnog Balkana. Njegoša Tomića iz Višegrada koji već 6. dan štrajkuje glađu u Banja Luci posjetili predstavnici Borsa. Dačić, neizvjesno kada će biti dopremljena tijela srpskih diplomata. Sirija. Broj žrtava samoubilačkih napada porastao na 120. Sutra sunčano.